Deo koji je završen sada, jeste znači taj deo odabir privrednih subjekata. Imali smo javni konkurs za odabir subjekata za 7 mera. Za svih 7 mera su se javili privredni subjekti. Završen je postupak koji je nalagao i koji je definisan pravilnikom. Tako da imamo tu konačnu listu privrednih subjekata i ta konačna lista je sastavni deo sledeće konkursne dokumentacije, to je javnog konkursa za građanstvo. Što se tiče dinamike, očekujemo da možda već u toku današnjeg dana, eventualno u ponedeljak, bude objavljen taj konkurs za građanstvo, koji će po dogovoru sa ministarstvom trajati 21 dan. To je negde znači, do sredine jula. To je taj konkurs gde će naše građanstvo, naši sugrađani moći da konkurišu za neko od tih 7 mera. Specifičnost je u odnosu na prošlu godinu, zato što su uslovi koji su prošle godine bili neophodni za dodelu sredstava sad još više ublaženi, u smislu da je potrebno samo da se prijavi, postoji prijava od strane vlasnika objekta, čak postoji mogućnost i od ljudi koji žive u tom objektu, nisu vlasnici uz saglasnost vlasnika. Znači, ta mogućnost postoji da takve prijave budu podnesene i mi očekujemo da će interesovanje biti znatno veće. Drugi moment koji je bitan jeste da su ta pojedinačna maksimalna sredstva po merama povećana. Primera radi, prošle godine maksimalni iznos koji je davan za subvenciju 100 larije. Bilo 100.000 dinara, sada je to 140.000 dinara po prijavi. Novi moment jeste da na ovaj konkurs mogu da se prijave za određene mere i vlasnici stanova pojedinačno, znači stanova u stambenim zgradama. Prošle godine smo imali samo porodične kuće. Tako da su to par stvari koje su novina i ono što smo i očekivali i što smo zajedno sa ministarstvom radili, da na neki način što manje komplikujemo, da uprostimo tu proceduru i da taj potencijalni obuhvat korisnika bude što veći.